U posljednja 24 časa u Srbiji je od koronavirusa preminula još jedna osoba, čime je ukupan broj žrtava povećan na 235. A od posljednjeg preseka stanja u Srbiji je na koronavirus testirano 6198 osoba, a koronavirus je potvrđen kod njih 100. Saznajte kakva je epidemiološka situacija na teritoriji Timočke krajine. U četvrtak 21. maja u Negutinu će biti održana 24. sednica lokalnog parlamenta. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, raspisalo je javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podstice za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura u ovoj godini. U istočnoj Srbiji u četvrtak oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, temperatura do 18 stepeni. U posljednja 24 časa u Srbiji od koronavirusa preminula još jedna osoba, čime je ukupan broj žrtava povećan na 235. Od posljednjeg preseka stanja u Srbiji je na koronavirus testirano 6198 osoba, a koronavirus je potvrđen kod njih 100, podaci su sajta Ministarstva zdravlja COVID-19. Od početka epidemije koronavirusa u Srbiji su zaražene ukupno 10833 osobe. Procenat smrtnosti je 2,17%. Hospitalizovano je 766 pacijenata, a ukupan broj izlečenih građana je 5067. Na respiratorima je 13 pacijenata. Do 15 sati 20. maja u Srbiji su testirane ukupno 196.881 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. U posljednjih 48 sati pristigli su rezultati za 25 od ukupno obrađenih 1589 rezultata za 1779 testiranih osoba iz Zaječara, od kojih je jedan rezultat pozitivan na COVID-19. Od početka epidemije pa do 20. maja 93 Zaječaraca je pozitivno na COVID-19. Procenat pozitivnih uzoraka na broj obrađenih testova je 5,85%, što je znatno manje nego pre 10 dana. Trenutno se očekuju rezultati za još 190 ranije testiranih građana, kao i 98 nedavno poslatih uzoraka. Prema posljednjim informacijama, na teritoriji grada Zaječara u samoizolaciji se nalazi 789 građana. Pored Zaječara i u Kladovu su potvrđena još dva slučaja pozitivna na COVID-19. Naime, posle 4 dana bez novozaraženih u opštini Kladovo virus korona potvrđen je kod još 2 osobe, čime se ukupan broj obolelih povećao na 34, dok su izlečena 24 pacijenta sa teritorije opštine Kladovo. Štab za vanredne situacije grada Zaječara na održanoj sednici doneo je zaključak i instrukcije o radu zelenih pijaca na teritoriji grada Zaječara. Svaka od tezgi na zelenim pijacama na teritoriji grada mora biti zaštićena streč folijom, i to tako što će prednja otvorena strana tezge biti obmotana sa donje strane u visini od 0,5 metra, dok će obe bočne strane biti potpuno zaštićene streč folijom. O realizaciji ovog zaključka staraće se javno komunalno preduzeće Higijena Zaječar. Štab je također doneo i zaključak o radu ustanova kulture na teritoriji grada Zaječara. Naime, ustanove kulture na teritoriji grada počeće sa radom kada budu ispunjeni sljedeći uslovi. Ustanove su dužne da donesu poseban plan primjene mera koji je sastavni deo akta o procjeni rizika koji se donosi saglasno zakonu i propisima iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Ustanove su također dužne da zaposlenima obezbede primjenu svih preventivnih mera od uticaja na bezbednost i zdravlje zaposlenih, a posebno onih koji se odnose na sprečavanje širenja zaraze bolesti COVID-19. U tom smislu zaposleni je dužan da na propisan način nosi masku i rukavice. Također, pre početka rada treba izvršiti dezinfekciju svih prostorija u kojima borave zaposleni i posetioci, kao i da dezinfekciju izvrše po završetku radnog vremena svakog dana. U ustanovi je obavezno držanje socijalne distance između posetilaca i zaposlenih od 2 metra. Na ulazu u ustanovu obavezno je postavljanje dezobarijere.
Ustanova je dužna da testira sve zaposlene na prisustvo virusa COVID-19, a zaposleni kod koga je potvrđeno prisustvo ovog virusa dužan je da pristupi lečenju i prijavi sve kontakte koje je imao sa ostalim zaposlenima u ustanovi, navodi se u saopštenju Štaba za vanredne situacije grada Zaječara. U Negotinu će u četvrtak 21. maja biti održana 24. sednica lokalnog parlamenta. Ova sednica Skupštine opštine Negotin trebala je da bude održana 19. marta, ali je zbog uvođenja vanrednog stanja odložena. Prva sednica nakon ukidanja vanrednog stanja uz propisane mere bezbednosti i preporuke o zaštiti biće održana u sali Doma kulture Stevan Mokranjac u Negotinu. Dnevnim redom planirano je razmatranje i usvajanje više odluka i akata iz domena rada lokalnog parlamenta, počev od odluke o izmeni i dopuni plana detaljne regulacije za kompleks hemijske industrije u Prahovu i izradi plana detaljne regulacije za izgradnju visokonaponskog voda na Nikinim vodama do usvajanja prošlogodišnjeg izveštaja o radu sa finansijskim izveštajem Narodne biblioteke Dositej Novaković, Muzeja Krajine, Istorijskog arhiva Negotin, Centra za socijalni rad, Turističke organizacije i Doma kulture Stevan Mokranjac. Na sednici će biti reči o raspisivanju prvog javnog nadmetanja za otuđenje građevinskog zemljišta u javnoj svojini, a očekuje se da bude doneto i rešenje o izmeni i dopuni rešenja o obrazovanju štaba za vanredne situacije. Na ovoj sednici trebalo bi da bude razrešen i direktor Centra za socijalni rad i imenovan vršilac dužnosti direktora ove ustanove. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, raspisalo je javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura u 2020. godini. Podsticaji obuhvataju investicije u nabavku novih mašina i opreme za primarnu proizvodnju biljnih kultura u zaštićenom prostoru, primarnu proizvodnju voća i grožđa, proizvodnju povrća, cveća, aromatičnog i lekovitog bilja, ubiranje voća, grožđa, povrća, cveća, aromatičnog i lekovitog bilja, zatim primarnu proizvodnju žitarica, industrijskog i krmnog bilja, obradu zemljišta, zaštitu biljaka od bolesti, korova i štetočina, prihranjivanje, đubrenje, berbu i transport primarnih poljoprivrednih proizvoda i navodnjavanje biljnih kultura. Pravo na podsticaj ostvaruje podnosilac koji je između ostalog u potpunosti realizovao investicije za koje podnosi zahtev u periodu od 1. januara ove godine, a najkasnije do dana podnošenja zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje. Podsticaji se utvrđuju u iznosu od 50% od vrednosti realizovane prihvatljive investicije, umanjene za iznos sredstava na ime poreza na dodatu vrednost, odnosno u iznosu od 65% od ove vrednosti u području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi. Za odobravanje prava na podsticaje u skladu sa ovim javnim pozivom opredeljuju se sredstva u ukupnom iznosu od 700 miliona dinara. Najviši ukupni iznos podsticaja koji korisnik može da ostvari u skladu sa ovim javnim pozivom je 1.500.000 dinara. Zahtevi se podnose u periodu od 1. do 15. juna ove godine. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za privredne subjekte u okviru programa podrške malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme u 2020. godini. Za realizaciju programa opredeljeno je 1 milijardu dinara, javni poziv je otvoren dok se raspoloživa sredstva ne utroše najkasnije do 31. decembra. Sredstva opredeljena programom namenjena su za sufinansiranje nabavke nove proizvodne opreme i opreme direktno uključene u proces proizvodnje razmenjivih dobara i izvođenje građevinskih radova. Privredni subjekti koji ispune uslove programa i kojima banke, odnosno leasing kompanije uključene u realizaciju uslovno odobre kredit, odnosno finansiranje, mogu ostvariti pravo na sufinansiranje do 25% neto vrednosti nabavke proizvodne opreme.
Visina bespovratnih sredstava koja se može dodeliti privrednom subjektu određuje se u odnosu na broj zaposlenih, 1 zaposlen do 1.000.000 dinara, 2 do 5 zaposlenih do 2,5 miliona dinara, 6 i više zaposlenih do 5 miliona dinara. Zahvaljujući saradnji opštine Žagubice i Regionalne razvojne agencije Braničevskog i Podunavskog upravnog okruga, plasman domaćih proizvoda sa područja Homolja do krajnjih potrošača nikada nije bio lakši i brži, a sve zahvaljujući portalu Lokalni pazar. Inicijativa za ovakav projekat potekla je za vrijeme trajanja vanredne situacije, ali se i dalje nastavlja kao uspješna veza između proizvođača zdravih domaćih proizvoda i kupaca. Lokalna samouprava podržala je ovaj projekat kako bi kroz njegovu realizaciju osnažila poljoprivrednike sa ovih prostora. Šta je to lokalni pazar i kako se prijaviti? Odgovore na ta pitanja dobili smo u opštinskoj upravi u kancelariji savjetnice na poslovima poljoprivrede i ruralnog razvoja. U ambijentu epidemije prouzrokovane širenjem koronavirusa i posljedičnih mera koje su promijenile svakodnevnicu svakog pojedinca, kao i društvo u cjelini, više nego ikada smo bili usmereni jedni na druge. Iz tog razloga je i pokrenuta inicijativa Lokalni pazar u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Braničevo Podunavlje. Inicijativa ohrabruje povezivanje kupaca sa proizvođačima hrane i pića i njihovom lokalnom zajednicom i to kroz jednostavan servis pod nazivom Lokalni pazar, koji će omogućiti lako pretraživanje ponude proizvoda kako u našoj opštini, tako i u komšiluku, sa starim i novim proizvođačima. Prvenstveno je akcenat stavljen na proizvođače sezonskog voća i povrća, kao i rasada povrća i rasada cveća. Lokalni pazar spaja sve svoje korisnike potpuno besplatno i veruje da međusobna podrška jača svakog pojedinca kao i celokupnu zajednicu. Mnogi će postaviti pitanje šta ja imam od lokalnog pazara i od lokalne kupovine i kako se meni nešto vraća. To je veoma jednostavan odgovor. Znači, kada kupujemo lokalne proizvode, to je više nego obična kupovina. Naš novac ostaje u našoj lokalnoj zajednici, u našoj opštini. Na taj način pomažemo jedni drugima. Svi poljoprivredni proizvođači sa teritorije opštine Žagubica kao i preduzetnici u malim i srednjim preduzećima mogu se registrovati u bazu Lokalni pazar na sljedeći način. Ono što je potrebno prilikom unosa podataka za Lokalni pazar za jednog proizvođača su osnovni podaci, odnose se na ime i prezime, odnosno naziv preduzeća ukoliko postoji, osnovni podaci, kontakt, telefon i ono što je u ponudi. Najbolje je precizno dati sve podatke vezane za proizvod kako bi potencijalni kupac mogao na lakši način da odabere našeg proizvođača. Mi našeg proizvođača besplatno reklamiramo. Potencijalni kupci mogu sami da ga kontaktiraju telefonom, putem maila, putem društvenih mreža, Vibera, Instagrama itd. već na onaj način na koji se proizvođač odluči. Cenu i način dostave, znači, dogovaraju sami. Dogovara kupac i dogovara, znači, prodavac. Aktuelna ponuda na portalu obuhvata različito sveže i prerađeno voće i povrće, rasad i sezonsko cveće, mlečne proizvode, proizvode od meda kao i vina i rakije i domaće kolače. Napomenula bih da sa teritorije opštine Žagubica u bazu Lokalni pazar ima već nekoliko poljoprivrednih proizvođača koji su se rado odazvali ovom pozivu. S obzirom da u posljednjih dana počeli su sa radom i zelene pijace, ja pozivam sve poljoprivredne proizvođače, preduzetnike, mala i srednja preduzeća da nastavimo sa ovom inicijativom Lokalni pazar kako bi i u buduće uspješno sarađivali na širem nivou. Poljoprivredno gazdinstvo Jović u selu Jošanica otpočelo je plasteničku proizvodnju cveća, rasada i povrća još 2012. godine. Uz podršku lokalne samouprave opštine Žagubica, gazdinstvo Jović danas ima proizvodnju u 7 plastenika, a upravo Lokalni pazar doprineo je da lakše, brže i efikasnije plasiraju svoju robu. Povrće radimo u svih 7 plastenika, proizvodnja na 2000 kvadrata. Proizvodnja povrća se zasniva na tome, idemo na 100% ekološku proizvodnju, znači oprašivanje paradajza bumbarima, u paprici ne koristimo hemiju, koristimo predatore,
tako da radimo to na neki najsavremeniji način. Ne koristimo hemiju za prskanje, uopšte 100% su ekološki zdravi proizvodi i eto, možemo da se pohvalimo s time da smo i to na neki način usavršili, da to bude bez ikakvog prisustva hemije. Proleće i start ove prolećne sezone što se tiče prodaje rasada, cveća, konkretno svih ovih proizvoda koji su vezani za naše domaćinstvo, je bio dosta problematičan zbog ovih problema vezani za virus ovaj korona, COVID-19. Vezano za tu priču, mi smo se uključili u lokalni pazar i to nam je dosta pomoglo za reklamiranje samih proizvoda i za prodaju kasnije kad je baš se ušlo u sami špic te sezone. Ovom prilikom pozivam sve lokalne proizvođače, bilo čega, nebitno, cveće, rasad, voće, povrće, džemovi, med, da se uključe u lokalni pazar. Biće im lakše puno, znači, distribucija samih proizvoda individualnih, znači, biće mnogo lakša ako biste se uključili u taj lokalni pazar. Znači, ne možete da shvatite koliko je to puno olakšanja što se tiče samog plasmana proizvoda. Kompletna lokalna samouprava je odradila i nadam se da će dalje da funkcioniše. Imamo dosta korektnu saradnju, da ne kažem perfektnu, ali zadovoljan sam sa njime i pohvalio bih ovom prilikom komplet lokalno rukovodstvo i nadam se da će i dalje da funkcionišemo kao i do sada. Za sve dodatne informacije i prijave možete se obratiti na broj telefona 062 8098 320. Lokalni pazar je dobra prilika da vaš proizvod potpuno besplatno dobije plasman kakav zaslužuje i da svi kupci do njega mogu stići brže i lakše. U saradnji lokalne samouprave opštine Žagubica i javno-komunalnog preduzeća Belosavac u Žagubici je u toku akcija prolećnog sređivanja naselja, uređenje zelenih površina i čišćenje gradskih ulica. U skladu sa ugovorom koje je javno-komunalno preduzeće potpisalo sa lokalnom samoupravom opštine Žagubica za održavanje i čišćenje javnih površina nakon uklanjanja rizle sa puteva koja je ostala iz zimske službe, znači iz zimskog perioda, krećemo sa košenjem javnih površina, javnog zelenila. Ulice koje se kose su glavne ulice Tirševa, Homoljska, ulica Nikole Pašića i Trg Jovana Šerbanovića. Nakon toga krećemo sa košenjem i uređenjem korita reke Mlave i Tisnice, regulisanog dela koji prolazi kroz Žagubicu. Čist vazduh i netaknuta priroda karakterišu opštinu Žagubicu, a lokalna samouprava u saradnji sa lokalnim preduzećima daje svoj doprinos da higijena u naseljima i na reci Mlavi bude na zavidnom nivou. Vozači danas moraju biti pažljivi za vreme vožnje zbog kiše, povremeno jakog vetra i čestih odrona koje takvo vreme donosi. Učesnici u saobraćaju treba da paze na deonice puta na kojima se zbog povremeno jačih pljuskova u kolotrazima i udubljenjima nađe veća količina vode, zbog koje mogu lako da izgube kontrolu nad upravljačem, jer tada vozilo može naglo da promeni putanju kretanja u neželjenom pravcu. Razlog za opreznijom vožnjom je i povremeno jak vetar, ali i česti odroni koje ovakvo vreme donosi. Niska oblačnost, povremeno jači pljuskovi, a u pojedinim krajevima praćeni i gradom, dodatno opterećuju vozače. Iz Automoto Saveza Srbije poručuju vozačima da ukoliko naiđu na područje koje je zahvaćeno nevremenom, naprave pauzu u vožnji i zaustave vozilo na prvom parkingu ili nekom drugom bezbednom mestu dok se vremenski uslovi ne poboljšaju. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača. IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. U najavi lepih dana, niže cene pločica i tuš paravana. Od 25. do 30. maja zakupatilo punog sjaja i do 25% popusta. Keramika Jovanović inspiriše i keramiše. Medscan Zaječar.
Tadić dijagnostika, skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, medscan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. U četvrtak u većem delu Evrope biće sunčano, a kiša se očekuje na istoku i severoistoku Evrope. Pljuskovi sa grmljavinom na jugoistoku kontinenta. Najhladnije će biti na istoku i severoistoku sa temperaturom oko 10, a najtoplije na jugu Balkana sa temperaturom i preko 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u četvrtak umereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Ponegde se na istoku i jugoistoku očekuju i grmljavinske nepogode. Na severu i zapadu biće sunčano, a sunčano će biti i u oblasti Jadrana. Maksimalna temperatura od 15 do 30 stepeni. Na severu i severozapadu Srbije u četvrtak vedro i umereno toplo, u ostalim predelima Srbije biće oblačno i veoma sveže sa kišom. Minimalna temperatura od 10 do 15 stepeni, maksimalna dnevna od 15 do 23 u plusu. U istočnoj Srbiji u četvrtak oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a u toku jutra i uz obilnije padavine. Uveče prestanak padavina, duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 13 do 15, maksimalna dnevna od 16 do 18 stepeni. U istočnoj Srbiji u petak nakon vedrog i hladnog jutra tokom dana sunčano, duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar, krajem dana u slabljenju. U subotu sunčano i toplije, u nedelju prepodne sunčano, posle podne oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uz pojačan severozapadni vetar. U ponedeljak toplije, a očekuje se i razvedravanje.